Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Premijerka Srbije Ana Brnabić sastala se danas na marginama Bloomberg konferencije u Dublinu sa irskim ministrom preduzetništva, trgovine i zapošljavanja Simonom Covenijem, direktorom Agencije za industrijski razvoj Mihaelom Lohanom, predstavnikom Bloomberga Scottom Havensonom i generalnim menadžerom Jaguar Land Rovera Johnom Kornikanom. Sa njima je razgovarala o jačanju saradnje u oblasti inovativne ekonomije, produbljivanju odnosa sa Irskom kao i razmeni iskustava u privlačenju stranih investicija. To su bile glavne teme sastanka. Bloomberg konferencija u Dublinu okupila je značajne ljude iz sveta ekonomije, preduzetništva i inovacija, a u fokusu panelista su posledice rata u Ukrajini, poremećaji lanaca snabdevanja, kao i posledice pandemije koja još uvek traje. Ministar odbrane Miloš Vučević sastao se danas sa ambasadorkom Kraljevine Švedske u Beogradu, Anikom Ben-David, i tom prilikom istakao da će Srbija nastaviti da vodi balansiranu politiku odbrane uz dugoročno strateško opredeljenje da zadrži status vojno-neutralne države. Vučević je dodao da će Srbija raditi na unapređenju odnosa u oblasti odbrane sa partnerskim državama i međunarodnim organizacijama u skladu sa nacionalnim interesima i spoljno-političkim prioritetima, navodi se u saopštenju Ministarstva odbrane. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić izjavio je da je malo verovatno da će takozvano Kosovo dobiti podršku za članstvo u toj organizaciji. Dačić je posle sastanka sa generalnim direktorom UNESCO Audrey Azoulay u Parizu izjavio da je zamolio tu organizaciju da posebnu pažnju posveti kulturnoj baštini na Kosovu i Metohiji. Ministar je istakao i da Srbija pridaje veliki značaj našem članstvu u UNESCO, kao i da je to važno zbog očuvanja kulturne baštine, posebno na Kosovu i Metohiji. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović razgovarala je danas u Budimpešti sa mađarskim ministrom spoljnih poslova i trgovine Peterom Sijartom o saradnji dve zemlje u oblasti energetike i novim zajedničkim projektima za koje će uskoro biti potpisani sporazumi. Prvi sporazum se odnosi na izgradnju naftovoda Mađarska-Srbija, koji će omogućiti veću sigurnost snabdevanja sirovom naftom. Za taj projekat počinje priprema projektne i tehničke dokumentacije, a procenjena vrednost investicije je oko 100 miliona evra. Drugi se tiče osnivanja zajedničkog preduzeća za trgovinu energijom u vlasništvu Srbijagasa i mađarske kompanije MVM. Već smo produžili ugovor o zakupu skladišta gasa i razgovaramo i o povećanju kapaciteta skladištenja u Mađarskoj za potrebe naše zemlje pred narednu grejnu sezonu, kazala je Đedović. Predsjednica opštine Beočin Biljana Janković otvorila je 46. po redu smotru amaterskih pozorišta Srema, koja se ove godine održava u Kulturnom centru opštine Beočin od 19. do 26. aprila. Selektor ovogodišnje smotre je pozorišni reditelj Milan Belegišanin, a u narednim danima publika će imati priliku da u okviru programa pogleda 7 pozorišnih ostvarenja koja dolaze iz Inđije, Rume, Stare Pazove, Sremske Mitrovice, Surduka i Pećinaca. Staropazovačku opštinu predstavljaju Slovačko pozorište VHV iz Stare Pazove sa predstavom Kovači u režiji Aleksandera Baka i amatersko pozorište Pepo Krsto iz Surduka sa komadom Velike makaze u režiji Dušana Radojčića. Širom sveta 23. aprila se obeležava praznik ljubitelja pisane reči i čitalačke kulture, Svetski dan knjige. Poznati je još i kao Međunarodni dan knjige i Svetski dan knjige i autorskih prava. Narodna biblioteka Dositej Obradović sa svojim ograncima u ponedeljak 24. aprila poklanja besplatnu članarinu budućim članovima povodom Svetskog dana knjige.
Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove zaigraće sutra možda i odlučujuću treću utakmicu finala play-offa Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije protiv ekipe UBA na gostujućem terenu od 18 sati. I ovog puta lokalna samouprava je kao velika podrška ovom fenomenalnom timu obezbedila autobus koji će prevoziti sve navijače koji žele da podrže devojke u pohodu na šampionat Srbije. Podsjetimo, Staropazovčanke su iz prethodna dva meča izašle kao pobednice, što im je omogućilo da se već sutra bore za titulu šampiona. Ukoliko osvoje Superligu, definitivno će ostati zapisane u istoriji sporta opštine Stara Pazova, jer će to biti najveći uspeh nekog domaćeg kluba ikada. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u četvrtfinale Srpska Opena, pošto je danas u osmini finala turnira u Banja Luci pobedio Francuza Gregora Barrera sa 6-3, 6-0. Meč je trajao samo 64 minuta. Lajović je 70. teniser sveta, dok je Barrera 57. na ATP listi. Srpski teniser je poveo 3-0 u prvom setu, ali je Francuz uspeo da izjednači na 3-3. Lajović je potom osvojio 3 uzastopna gema i prvi set je dobio rezultatom 6-3. Srpski teniser je briljirao u drugom setu, a svom rivalu nije dozvolio da osvoji ni jedan gem. Lajović će sutra u četvrtfinalu turnira u Banja Luci igrati protiv sunarodnika i najboljeg tenisera sveta Novaka Đokovića, koji je juče u osmini finala nadigrao Francuza Luka Van Aša sa 6-7, 6-3, 6-2. Sinoć je u Sportsko-rekreativnom centru Šumadija odigrana utakmica 21. kola Arkus lige, a u susretu bez rezultatskog značaja, jer su oba tima obezbedila nastup u play-offu. Rukometašice Bekamenta iz Bukovičke banje opravdale su ulogu favorita i na kraju slavile sa 40-31. U poslednjem kolu, pred početak play-offa, Mladost će u subotu 22. aprila od 17.30 u Sportskoj hali osnovne škole Rastko Nemanjić Sveti Sava dočekati ekipu iz Pančeva. Od sutra više sunca i toplije, oblaci odlaze dalje ka istoku. Pretežno sunčano, a pljuskovi su mogući samo na jugu i istoku. Jutarnja temperatura od 2 do 9 stepeni, a najviša dnevna od 16 do 21 stepena. Toliko u vestima, hvala na pažnji.